Novi patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfilije se nakon ustoličenja u Sabornoj crkvi u Beogradu povukao u zgradu patrijaršije, gde se sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je nakon viđenja sa patrijarhom objavio sliku na društvenim mrežama i napisao: "Sa novo izabranim patrijarhom srpskim, gospodinom Porfilijem, čuvarom srpskog jedinstva i dostojnim naslednikom Svetog Save."